Pregled dnevne štampe, evo naslovnice nezavisnog dnevnika Vijesti. Trudnice ostale bez terapije, Montefarm dobija nedovoljne količine tri lijeka koja se sada povećano troše za liječenje COVID pacijenata. Ključ za škole, parkove, tržne centre. Iz Instituta za javno zdravlje, ali ni iz Ministarstva zdravlja, juče vijestima nisu odgovorili zbog čega za ulazak iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Albanije i Kosova nisu potrebni testovi. Nove, pooštrene mjere saopštene bez prisustva medija. Bugarin se predao, niko ne odgovara za bjekstvo. Osumnjičeni za šverc 220 kg marihuane juče u pratnji advokata došao u više državno tužilaštvo. Mladen Bojanić prekrojio partijske kvote. Evo i naslovnice dnevnih novina Dan, parlamentarna i tužilačka istraga o prisluškivanju i uništavanju dokumenata AMB-a Peruničića saslušao tužilac Vukšića poslanici. Agencija za zaštitu tajnosti podataka odbila da poništi rješenje uprave carina, Radonjić ne da papire za Možuru. Iz uprave policije saopštili da je član LGBT foruma Progres VA priznao da je sam sebe povrijedio. Izmislio da je napadnut. Nadležni, pored teške situacije, djelimično pooštrili mjere. Za 9 dana preminulo 85 pacijenata. Zatvorili vrtiće i škole u 11 opština. Pobjeda, raskrinkavanje pred Odborom za bezbjednost i odbranu u sobi za razmatranje trajnih podataka. 6 sati saslušavan VD direktor AMB-a Dejan Vukšić. Bilo je nelegalnog praćenja, ne i paljevine na Žabljaku i prisluškivanja bez suda. Lider Narodnog pokreta teško optužio predsjednika Srbije. Davidović poručuje Vučić jedan od nalogodavaca atentata na mene i Joanikija. Neodgovorno ponašanje državnog sekretara u MUP-u i rukovodioca operativnog tima za kontrolu izbornog procesa u Nikšiću Rade Milošević kršio mjere pa tvrdio da je verbalno napadnut. Radnici Montenegro Airlinesa juče se okupili ispred upravne zgrade preduzeća, tvrde da je konkurs za tu Montenegro namješten. Predstavnici vlade dakle saopštili nove epidemiološke mjere, obratili se javnosti online pa naknadno dopunili i dalje bez lockdowna slobodan ulaz iz susjednih zemalja. Dina Bajrams-Pahić, građanska aktivistkinja, u nastavku komentariše glavna društveno-politička dešavanja. Dina, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nove restriktivne mjere od juče na snazi, nekako su ih svi sa strahom iščekivali. Kako komentarišeš ti kompletnu situaciju u zemlji? Pa kada su u pitanju same mjere, ja mislim da su bile jako potrebne, zato što je broj izgubljenih osoba bio zaista ogroman i zabrinjavajući i taj trend se nije smanjivao. Tako da ja kao građanka smatram da je potrebno da imamo oštre mjere i da je potrebno da ih poštujemo. I u tom smislu zaista mislim da svi građani moraju da daju doprinos tome da se situacija smiri na način što će dosljedno poštovati mjere. Međutim, također bih otvorila pitanje odgovornosti institucija koje dosta kaskaju sa mjerama, koje gube kredibilitet zbog toga što mjere nisu dosljedne, ima kontradiktornosti u njima i tako dalje, što izaziva revolt kod građana i dovodi do toga da se mjere ne poštuju. Sa druge strane, ja također mislim da bi bilo veoma loše ako bi iko pokušavao da politički profitira na ovoj situaciji. Ova loša situacija je nama zajednička. COVID ne diskriminiše, on može da zadesi bilo koga, bilo koju političku opciju, svakog građanina i tako dalje. Tako da mislim da postoji prostor da, imajući u vidu da je naš zajednički interes da se ova situacija popravi, da dođe do dijaloga između i vlasti i opozicije i da daju zajedničku izjavu da je zaista potrebno da sve što je bilo do sada ostavimo po strani, a da od sada pa nadalje uradimo sve što je moguće da se situacija popravi, jer je zaista broj žrtava ogroman. Mislim da sada već svi poznajemo nekoga čija je porodica izgubila nekog i mislim da je to stvarno strašno. Koliko god razumijem i potrebu da učinimo sve što je moguće i da se sačuva ekonomija, mislim da je dara odavno prevršila. Da li je politika prioritet u odnosu na zdravlje u Crnoj Gori? Pa čini se da jeste. Čini se da jeste i mislim da
institucije gube sav kredibilitet i moralno pravo da sankcionišu ikoga budući da pokazuju veliku selektivnost u tome koga će sankcionisati. Jer pred našim očima se krše mjere. Političari su neprestano u Nikšiću, političari svih partija. Imamo javna okupljanja. Dakle, nešto ozbiljno tu nije u redu. Sa druge strane, i predstavnici institucija krše mjere i nije bilo sankcionisanja. Tako da, kao što sam rekla, iako ja podržavam da se poštuju mjere vrlo strogo i čak i pooštravanje ovih mjera, što na slučaju čujem da bi moglo da se desi još veće pooštravanje odmah nakon izbora u ponedjeljak, dakle, postavlja se pitanje kredibiliteta. Ali bez obzira na to, mi ne treba mjere da primjenjujemo zbog institucija, nego zbog sebe samih. I zbog toga mislim da je potrebno da se postigne nacionalni konsenzus da ovo nije političko pitanje. Ovo je pitanje zdravlja svih građana. Nezavisni dnevnik Vijesti i televizija Vijesti reagovalo je juče zato što su pooštrene nove mjere saopštene bez prisustva medija i uputili su apel vladi da prekine sa takvom praksom. Kako ti komentarišeš to što je javnost obaviještena bez mogućnosti da novinari postavljaju pitanje i da razjasne građanima određene pojedinosti važne koje su? Moram da priznam da sam bila zaprepaštena tom vješću. Mislim da je veoma ponižavajuće za novinare da budu pozvani, a to važi i za neke ranije primjere, pa da im ne bude dozvoljeno da postavljaju pitanja. Oni su tu da u ime građana postavljaju pitanja, da pozivaju na odgovornost, a osim toga i tekako je potrebno da se neka pitanja razjasne. Da bismo mogli pravilno da primjenjujemo mjere, moraju nam biti razjašnjeni svi detalji. Samo su novinari i mediji ti koji u naše ime mogu da pomognu da se to desi. Pročitala sam reagovanje sindikata novinara koje je u cjelini, odnosno udruženja novinara koje u cjelini podržavam. Reagovali su i neki mediji, tako da mislim da je potrebno da se hitno riješi ta situacija, da se odgovara na pitanja novinara, jer je to zaista interes javnosti. I također pročitala sam da je bilo primjera da budu pozvani i snimatelji, a da im kasnije ne bude ni dozvoljeno da snimaju i takve neke slične stvari. Cijela ta situacija dovodi u pitanje nivo demokratičnosti vlade. Tako da se sa takvim praksama mora hitno prestati i mora se uvažiti i pravo javnosti da zna, a i položaj novinara u društvu. Jer je sloboda medija jedan od osnovnih parametara nivoa demokratije u jednoj zemlji. Na Twitter nalogu premijera Zdravka Krivokapića sinoć je objavljeno više odgovora na pitanja koja su mu građani postavili pod povodom 100 dana rada vlade. Premijeru je postavljeno više od 1000 pitanja. Između ostalih okačeni su odgovori na ono o Montenegro Airlinesu, nepotizmu pri zapošljavanju u javnoj upravi, PayPal sistemu, imidžu Crne Gore kao ekološke države te sticanju crnogorskog državljanstva. Govoreći o predstojećoj turističkoj sezoni, premijer je kazao da je najvažnija briga vlade upravo turizam, čijem će oporavku, kako je pojasnio, doprinijeti to što će prema sadašnjim projekcijama do sredine jula vakcinisati oko 35% građana. Da li si uopšte pratila dešavanja na Twitteru i eto ovu interakciju sada između premijera i građana? Nisam uspjela da vidim sve odgovore. Prva, iako mislim da je veoma važno da svi mogući kanali komunikacije sa građanima budu uspostavljeni i da se odgovara na pitanja građana, prva reakcija mi je bila mala zabrinutost da li je Twitter pravi način, budući da on ima jako ograničen prostor za davanje ozbiljnih odgovora. Međutim, izgleda da se premijer odlučio na formu kratkih videa, što je dobro, što mi se svidjelo. Sa druge strane, zanimljivo bi mi bilo da čujem, a nisam uspjela, taj odgovor u vezi sa nepotizmom, jer potpuno je činjenica da je to bila praksa prethodne vlasti, ali mi se čini da na to i nije imuna ni nova vlast. Tako da bih voljela da vidim taj odgovor, ali naravno i ostale odgovore. I svakako podržavam da se nastavi praksa i da se unaprijedi komunikacija sa javnošću i na taj način i na druge načine, a prije svega u vezi sa primjenom Zakona o slobodnom pristupu informacija. Mislim da vlada mora to da stavi među svoje prioritete, da mora da usvoji jedan moderan zakon i da ispravi lošu praksu i tendencije koje su postojale tokom rada prethodnih vlada kada je tu situacija bila zaista loša. I osim slobodnog pristupa informacija i komunikacione strategije, pozdravljam i namjeru da se usvoji
strategija, medijska strategija vlade, tako da to su neki prvi koraci na unapređenju komunikacije vlade sa javnošću. Na naslovnici dnevnih novina Dan, o tome i u Pobjedi, parlamentarna i tužilačka istraga o prisluškivanju i uništavanju dokumenata AMB-a. Peruničića saslušao tužilac Vukšića poslanici. Prema saznanjima Dana, Peruničić je negirao da je naručio i organizovao nezakonito prisluškivanje novinara i političara. Pa dakle, mislim da je to jako važna vijest i mislim da joj treba pokloniti punu pažnju. Sa jedne strane, apsolutno podržavam da se procesuira svako ko je prekršio zakon tokom rada u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Podržavam da se utvrdi odgovornost i po liniji rukovođenja. Dakle, tu nisu samo odgovorni operativci koji su to izvršili, već i oni koji su davali takve naloge, koji su nezakoniti. Sa druge strane, mislim da je također važno da ne zaboravimo da je VD direktora ANB postavljen protivno zakonu. Dakle, tu moramo biti dosljedni. Kandidat je došao sa partijske liste. On je došao kao funkcioner Demokratskog fronta sa mjesta predsjednika Skupštine opštine, što zakon ne dozvoljava. Ono što je također važno, ja jako podržavam da se odane sve protivzakonitosti u svim institucijama. Ali uporedo sa tim, veoma je važno da se sistemski zatvore ta problematična mjesta u institucijama kako se ne bi desilo da se takve prakse ponove. I to je ono što je potrebno da vidimo, da na Skupštinskom odboru za bezbjednost i odbranu razgovaraju o sistemskim promjenama koje bi onemogućile da Agencija za nacionalnu bezbjednost ikad više bude na takav način politički zloupotrebljena. O tome nisam primijetila da se razgovaralo. Nisam primijetila da se razgovaralo ni u nekim drugim slučajima gdje se otkrivaju afere, a to je jako važno. Jer to je ono što će napraviti razliku između zarobljenih institucija i institucija koje u punoj mjeri funkcionišu u demokratskom poretku. Kakve su konkretne rezultate od ove parlamentarne i tužilačke istrage? Pa mislim da Skupštinski odbor za bezbjednost i odbranu mora da povede računa da se to izvede do kraja. Nije dovoljno da ostane na ovom objelodanjivanju, svi moraju da odgovaraju. Međutim, postavlja se i pitanje tog imenovanja direktora AMB-a u punom mandatu. Ja sam vidjela da je vlada razriješila generalnu inspektorku koja je do sada vršila mandat. Generalni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost vrši funkciju unutrašnje kontrole za Agenciju za nacionalnu bezbjednost. Nema nikakve dileme da ta osoba to nije radila na pravi način jer bi sve ovo bilo otkriveno mnogo ranije. Međutim, postavlja se pitanje šta se čeka sa postavljenjem novog generalnog inspektora jer nama treba, kaže se, ko čuva čuvare. Agencija za nacionalnu bezbjednost čuva nacionalnu bezbjednost, ali neko unutra mora da prati i da ona to radi u skladu sa zakonom, budući da ima velika ovlašćenja, a da ta ovlašćenja primjenjuje u tajnosti. Tako da bilo bi dobro da se ova sistemska pitanja riješe, da na istoj sjednici vlade bude imenovan novi direktor u punom mandatu, a da se ne prekrši zakon, što izgleda da postoji mogućnost da se desi, a da na istoj sjednici bude imenovan i neko veoma sposoban ko će biti protiv teže i ko će braniti nacionalne interese kako se ne bi desilo da se institucije opet pretvore u partijske štabove, što je bilo do sad slučaj, a moramo sada učiniti sve da se ne ponovi. Dina, hvala najljepše. Na kraju, šta je u fokusu Instituta za medije ovih dana? Čime se sve bavite? Dakle, tokom marca mjeseca obilježavamo mjesec medijske pismenosti. U Evropskoj uniji, na inicijativu Evropske komisije, se obilježava Evropska sedmica medijske pismenosti, a mi smo to proširili u cijeli mjesec jer imamo jako mnogo aktivnosti. S tim u vezi 19. marta organizujemo jednu zanimljivu panel diskusiju Film, književnost i medijska pismenost, gdje će se razgovarati o tome kako se mogu film i književnost koristiti da se podstiče kritičko mišljenje, da se podstiče preispitivanje sadržaja
koje dobijamo putem medija. Ono što je bila klasična pismenost pisanja i čitanja u 20. vijeku, to je medijska pismenost u 21. vijeku, budući da nas mediji itekako oblikuju, da oblikuju naše stavove, da oblikuju naše razumijevanje stvarnosti. To je naročito izraženo u najmlađem dobu. Tako da se mi zalažemo da medijska pismenost postane obavezan izborni predmet u svim srednjim školama. Trenutno tu mogućnost da uzmu taj predmet imaju samo učenici gimnazija, što nije dovoljno, što njih čini privilegovanim u odnosu na druge mlade, budući da je to vještina koja je potrebna svima. Jer u današnje doba svi smo izloženi ne samo televizijskim sadržajima i sadržajima štampanih medija, već i društvenim mrežama koje sve više postaju mediji na svojevrstan način. Tako da je potrebno da izgradimo vještine kako da preispitujemo te sadržaje, kako da ih razumijemo, kako da ih provjeravamo i kako da zahtijevamo od medija kvalitetnije sadržaje, sadržaje u skladu sa najboljim profesionalnim standardima, dakle da izgradimo otpornost u odnosu na propagandu, na neetičke sadržaje, na lažne vijesti itd. Dina, hvala ti najljepše. Hvala vam.